Treća po redu protestna šetnja građana pod sloganom 1 od 5 miliona održana je u subotu uveče na beogradskim ulicama. Nakon minuta ćutanja kojim je odata pošta poginulima u sudaru putničkog autobusa i voza kod Niša dan ranije, kolona je krenula od platoa ispred Filozofskog fakulteta, zatim Makedonskom i Takovskom ulicom, Nemanjinom do Trga Slavija. Pre polaska okupljenima se obratio novinar Milan Jovanović iz Grocke, kome je prema njegovim rečima zbog pisanja o korupciji na lokalu zapaljena kuća. Građani su nosili pištaljke i transparente sa natpisima "Počelo je, 1 od 5 miliona, dok svi nisu slobodni, niko nije." Sa razglasa su emitovani delovi informativnog programa RTS-a izjava predsjednika Srbije, a emitovane su i pesme Đorđa Balaševića, Goblina, Rundeka. Za razliku od prethodnog protesta, kada su se opozicioni političari nalazili na čelu kolone, ovoga puta nisu bili u prvom redu, već su kolonu predvodili obični građani. Okupljeni su nosili srpske, ruske i LGBT zastave u duginim bojama i transparente na kojima je pisalo "Transfobija je nasilje" i "Homofobija je nasilje". Predstavljajući se kao organizatori protesta, Jelena Anasonović i glumac Branislav Trifunović ranije su dali rok RTS-u da do početka tog skupa u Dnevniku 2 odvoji 5 minuta za gostovanje predstavnika tog protesta, kao i da objavi zahteve demonstranata i istinite podatke o broju okupljenih građana. Organizatori protesta zatražili su od vlasti da otkrije nalogodavce ubistva lidera građanske inicijative Srbija, Demokratija, Pravda, Olivera Ivanovića, nalogodavce napada na lidera Levice Srbije, Borka Stefanovića, da objavi ko je pokušao da ubije novinara Milana Jovanovića, ali i da opozicija napusti Skupštinu. Tim povodom danas je jedan od osnivača Saveza za Srbiju, lider Narodne stranke Vuk Jeremić, izjavio da se zalaže za bojkot rada parlamenta, ali da je za takvu odluku potreban konsenzus u Savezu. Novo okupljanje u centru Beograda najavljeno je za subotu 29. decembra.